Najpre je urađen projekat monitoringa populacije divljih svinja kao prenosnika ove zaraze. Zatim se pristupilo sveobuhvatnoj vakcinaciji svinja protiv klasične kuge, koja je sprovođena na teritoriji cele Srbije. Evropska unija je donirala 6 miliona doza vakcina kao vid podrške iskorenjivanju klasične kuge svinja u Srbiji, dok je Republika Srbija obezbedila sredstva za besplatnu vakcinaciju i pojačala kapacitete za monitoring i inspekcijsku kontrolu sprovođenja vakcinacije i kontrole prometa svinja. Razlog što taj posao nije završen u predviđenom roku su mala gazdinstva koja se nisu odazvala na poziv za sveobuhvatnu vakcinaciju, a na kojima se gaji par svinja za sopstvene potrebe i zbog problematične higijene predstavljaju najveći rizik. Vakcinacija protiv klasične kuge svinja je obavezna i ona se dalje sprovodi. Međutim, mi definitivno moramo ući u strategiju ukidanja ove mere iz prostog razloga što je to i jedan od uslova, ne jedini, ali jedan od uslova mogućeg slobodnog izvoza svinja i svinjskog mesa u druge zemlje. Situacija na terenu trenutno je takva da mi nemamo čak ni sumnje, tako da postoji puno razloga zašto bismo mi mogli da ukinemo vakcinaciju protiv ove bolesti. Ono što je zabrinjavajuće, to moraju i svi vlasnici i držaoci svinja da znaju, to je da stepen vakcinacije i nije onakav kakav bi trebao da bude. Takođe, trebaju se sprovoditi i neke druge biosigurnosne mere kako ne bi došlo do brze pojave ove bolesti nakon prestanka vakcinacije. S druge strane, i ako prestanemo da vakcinišemo svinje protiv ove bolesti, mi ćemo svakako prve i druge godine imati sasvim jednu relativno stabilnu situaciju, obzirom da će se nama na terenu nalaziti životinje sa jednim dobrim imunim statusom. Načelnik Odeljenja za zdravlje životinja Uprave za veterinu nam kaže da je poslednji izolovan slučaj zabeležen 2010. godine i da objektivno mi klasičnu kugu svinja nemamo. Veliki tovljači, farme i gazdinstva već su spremni za prestanak vakcinacije jer su prošli predviđeni program mera. Inače, odluka o prestanku vakcinacije može da se odnosi na teritoriju cele države, na pojedine regije ili pak samo na velike farme ili gazdinstva. Odluka će biti vrlo brzo doneta jer je u toku isprovođenje jednog plana nadzora, odnosno jednog monitoringa kako svinja na gazdinstvima, tako i zaklanih svinja na klanicama. I sve su te aktivnosti, da kažem, definisane u cilju traženja eventualno postojanja virusa ove bolesti negde na terenu. Ukoliko nakon sprovođenja pomenutog monitoringa utvrdimo da je situacija na celoj teritoriji stabilna, vrlo verovatno ćemo doneti odluku da se prestanak vakcinacije praktično sprovede na teritoriji cele zemlje. Odluka o prestanku vakcinacije svinja protiv klasične kuge biće doneta u vreme pojave afričke kuge svinja, ali javnosti radi treba reći da te dve bolesti nisu povezane, niti su u međusobnoj korelaciji. Teško je dati konačnu procenu kada će odluka tačno biti doneta, s obzirom na to da se ona najavljuje i njeno donošenje odlaže već par godina, ali je više nego izvesno da je sve predviđeno privedeno kraju i da je ostalo samo da se proglasi trenutak i obim teritorije na kojoj se svinje više neće vakcinisati protiv klasične kuge. Ukoliko sve prođe kako se očekuje, finansijski efekti po farmere i državu mogli bi da prevaziđu očekivanja.